Na tom putu nismo mogli lutanja, imali ste period nazadovanja i imali ste period teškog života običnog čovjeka. Danas ova skupština u Zeničko-Dobojskom kantonu nema Bošnjaka u okolju. Najviše štete Bošnjaci. Bili smo, nažalost, u pravu kada smo govorili da nove političke partije, novi pojedinci i neki novi lideri, nažalost, najviše donose belaja sami. Autor projekta Političke akademije i koordinator regionalnog programa Zenica. Završio u Zavidovićima, a Pravni fakultet 1979. godine u Sarajevu. Dobitnik Zlatne značke Univerziteta za odličan uspjeh tokom studija. Radio kao sudija Općinskog suda u Zavidovićima i Okružnog, odnosno Višeg suda u Zenici. Živi i radi u Zenici od 1986. godine. U mandatu...